Devet lica osumnjičenih za prevaru, pranje novca i iznudu na društvenim mrežama, koji su uhapšeni u akciji Vektor, MUP Srpske predao je Trebinjskom okružnom tužilaštvu. Oni se terete za iznuđivanje i nezakonito sticanje više stotina hiljada maraka. Među žrtvama prevare su lakomisleni građani iz više evropskih zemalja. Osumnjičeni, uglavnom sa područja istočnog Sarajeva i Foče, su u zamjenu za novac nudili informacije o namještenim sportskim takmičenjima. Žrtve prevare, želeći laku i brzu zaradu, nasjedali su na njihovu ponudu na društvenim mrežama, uplaćivali novac, a neki postajali i žrtve ucjene. Oni su svi saslušani u prostorijama okružnog tužilaštva od strane postupajućeg tužioca i u toku dana će za 7 lica biti stavljen prijedlog za određivanje mjere jednomjesečnog pritvora. Među oštećenima su i lica iz Sjeverne Makedonije, Hrvatske, Crne Gore, ali i Slovenije, Austrije, Francuske, Njemačke. Mnogi se nisu ni javili jer činjenica da su željeli da zarade na navodno namještenim utakmicama ne ide im u prilog. Trenutno ne raspolažem tačnim iznosom za koje su lica oštećena, odnosno za koje su osumnjičena lica stekla protivpravnu imovinsku korist. Međutim, radi se u svakom slučaju više stotina hiljada maraka, odnosno eura. Ovaj slučaj ne spada u visokotehnološki kriminal, jer nema krađe podataka, šifri i sl., nego su žrtve svjesno ulazile privučene mogućnošću zarade. Riječ je o određenoj lakovjernosti na društvenim mrežama u kojim svjedoci smo da određeni ljudi potpadaju pod negativan uticaj društvenih mreža, tako da svakako od naših sugrađana, kao i u životu, u nekim redovnim okolnostima, traži se svakako određen oprez prilikom ostvarivanja kontakta, a posebno prilikom vršenja određenih novčanih transakcija. Iz resornog ministarstva građanima savjetuju da na portalu certrs.org potraže pomoć u slučaju da posumnjaju da su žrtva slične prevare.